I svako onaj koji veruje u vaskrsenje Hristovo, živjet će i lično vaskrsenje, braće i sestre. Čuli smo danas u Svetom Evanđelju kako Sveti Jovan Preteča i krsti Gospodnji, dolazi i pokušava i želi da sačuva Gospoda od svojih učenika koji nisu shvatili i nisu razumeli da je Gospod Isus Hristos Bogočovjek i da On dolazi da krštava duhom. I njemu se obraćaju učenici njegovi i kaže: učitelju, šta se ovo dešava? Svi idu ka njemu, kaže, onome o kome si ti govorio i propovedao. Svi nas ostavljaju, i tebe i nas, a idu ka njemu. I onda se ti on, krstitelj, odgovara učenicima njegovim i kaže da sve ono što dolazi sa nebesa jeste pravo i istinito. Mi smo ljudi koji smo zemlji, od zemlje posadu smo i zemlje se vraćamo, a ja sam došao samo da svedočim za Boga čovjeka Krista, za Mesiju, Spasitelja koji dolazi da spasi svet. I Gospod je ženik koji dolazi svoju nevest, crkvi svoju, kroz koju želi da spase rod ljudski, greha, đavola, svega onoga što napada čovjeka i tvorevinu Božju. I svako onaj, braće i sestre, koji ne veruje u živoga Boga, u Mesiju, u Spasitelja, nema život večni. Svako onaj koji veruje u Boga živoga, imat će život u izobilju, još ovdje, zemlji, carstvo nebesko je ovdje i sada. Svako onaj koji tvori volju Božju i zapovesti Božje drži, svako onaj koji je vertikalan i horizontalan, onaj koji je u ljubavi božanskoj i onaj koji je u ljubavi bližnji, koji čini dobra dela, život večni ima ovdje na zemlji, tu se upravo stiče carstvo nebesko ovdje i sada. I sve ono što je zemno, braćo i sestre, bazdi na zemlji, sve ono što je nebesko, miriše na nebesa. Upravo Gospod dolazi sa nebesa, nama, ljudima, ne njega radi, nego i sebe radi, nego nas radi i naše spasenje. Ne bi na taj način i tako mi se udostojili života večnog i carstva neprolaznog. Neka je slava i hvala Gospodu zbog svega i na svemu. Sada svakdje uvijek, što se rekao, vidimo.